Skype adresa snaga.naroda2 361 5361 pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, dobar dan. Nalazimo se u emisiji Ekonomija za početnike. Moja obaveza je da vas i ja podsjetim da u subotu 28.11. ove godine obeležavamo dve godine postojanja radija Snaga naroda. Tim povodom organizujemo druženje u kafani Zlatna moruna na Zelenom vencu sa početkom u 18 časova. Dobrodošli, snagaši. Prošli put smo govorili o Islandu. I ovaj put ćemo pomenuti još neke događaje sa Islanda i to one koji imaju veze sa događajima koji su se dešavali i, ili slede da se dese u Srbiji. Ovog puta radi se o tome kako su Islanđani predložili svoj novi ustav, zašto su predložili takav ustav i šta je na kraju bilo sa tim ustavom. Svedoci smo da nam se sve češće govori da i Srbija mora menjati ustav, mada se izbegava reći zbog čega i kako i šta će se to promeniti, ali narod ko narod, narod sve zna. U suštini, radi se o borbi za prirodne resurse. I na Islandu, kao i u mnogim drugim državama, neoliberalizam se pokazao za domaće stanovništvo, ne samo kao ekonomski neefikasan, već i nepravedan, socijalno neodgovoran i moralno neosetljiv sistem. Islanđani se sada upinju da sačuvaju tradicionalnu socijalnu državu, to jest državu blagostanja. Svoje shvatanje o sebi i svetu, svoje najdublje želje, tečno su izrazili predlogom novog ustava, pisanom od strane Ustavnog saveta po odluci Altingija, takozvane njihove skupštine, još 2011. godine. Smatramo da je njihova logika od životne važnosti i za građane Srbije, a i drugih država, što ćemo videti u ključnim delovima ovog dokumenta. Dok razmatramo rezultat narodne volje, držimo na umu da su Islanđani osnovali svoju skupštinu 930. godine i da je u pitanju najstarija svetska skupštinska ustanova. U uvodnom delu predloga Narodnog ustava isti Islanđani kažu: mi, ljudi koji naseljavamo Island, želimo da stvorimo pravedno društvo u kome svaka osoba ima jednaku priliku. Naše raznovrsno poreklo obogaćuje naše društvo, a zajedno smo odgovorni za nasleđe pokolenja, naše zemlje i njene istorije, prirode, jezika i kulture. Island je slobodna i suverena država sa slobodom, jednakošću, demokratijom i ljudskim pravima kao svojim stubovima. Vlada će nastojati da ojača blagostanje stanovnika u državi, podstiče njihovu kulturu i poštuje raznolikost života ljudi, zemlje i njene biosfere. Želimo da promovišemo saglasje, sigurnost i sreću među nama i budućim pokolenjima. Odlučni smo da radimo na miru sa drugim narodima i na poštovanju planete, zemlje i celog čovečanstva. U svetlu toga smo utemeljili novi ustav, vrhovni zakon države, kojeg se svi moraju pridržavati. Očigledno, današnja Evropska unija
sigurno nije okruženje u kojem se mogu ostvariti ovi plemeniti ciljevi. Njena struktura, politika i zakoni su u najvećoj meri formirani tokom neoliberalne ere. U tom smislu, Evropska unija agresivno zastupa interes kapitala. Nedostatak demokratskog potencijala u Evropskoj uniji samo olakšava ispunjenje ovog zadatka. Mnogi misle da je kriza stvorena u Evropskoj uniji samo idealan ambijent za koncentraciju moći u rukama finansijske oligarhije i sistematsko uništavanje tekovina socijalne države. Koncentracija finansijskog kapitala putem ukrupnjavanja banaka sa jedne strane i drastično povećanje broja nezaposlenih i osiromašenih sa druge dovoljno govore u prilog tome. Zagovaranje federacije i rad na stvaranju bankarske unije jasno pokazuju i da je kratkoročni cilj trojke Evropske komisije, Evropske centralne banke i MMF-a nije ekonomski rast i otvaranje radnih mesta, već poraz sindikalnog pokreta i tamničenje naroda. Kao svedoci savremenih dešavanja gde Zapad nastoji razdrobiti mnoge države kako bi se stvorili nemoćni ekonomski patuljci sa nametnutom ulogom u svetskoj podeli rada. U novoj situaciji Islanđani su već u trećem članu Ustava naglasili: teritorija Islanda je nedeljiva. Granice njegovih teritorijalnih voda, vazdušni prostor i ekonomska zona utvrdit će se zakonom. Kao žrtve relativno kratke, ali podle, surove i sveobuhvatne diktature bankara, smatrali su za potrebno da u Ustavu izričito istaknu sledeće: svima se jamči pravo na život sa dostojanstvom, član 8 predloženog Ustava. Državni organi u svakom trenutku moraju zaštititi građane od kršenja ljudskih prava, bilo da su učinjena od strane nosilaca državne vlasti ili od strane drugih. Svi imaju pravo na bezbednost svoje ličnosti i zaštitu od svake vrste nasilja, kao što su seksualno nasilje, nasilje u kući ili napolju. Član 10. Nepovredivost privatnog života, doma i porodice mora biti zajamčena. Član 11. Sva deca će biti osigurana zakonom zaštite i brige koju njihova dobrobit zahteva. Najbolji interes deteta treba uvek da ima prvenstvo u odlukama vezanim za njihova pitanja. Član 12. Pravo na imovinu je neprikosnoveno. Niko ne može biti primoran da preda imovinu, osim ako to zahteva javni interes. U tom slučaju pravni akt i puna naknada su neophodni. Svima će biti osigurana prava na prikladan životni standard i socijalnu sigurnost. Svima sa takvim potrebama se po zakonu jemči pravo na socijalnu sigurnost i javnu pomoć, kao što su slučajevi nezaposlenosti, porođaja, starosti, siromaštva, bolesti, invaliditeta, trajnog oštećenja ili sličnih okolnosti. Svi imaju pravo na duševno i telesno zdravlje po najvišim mogućim merilima. Svi po zakonu imaju pravo na dostupnu, pravilnu i prikladnu zdravstvenu uslugu. Ljudska prava se posebno naglašavaju i na planu besplatnog obrazovanja i profesionalne slobode. Svi po zakonu imaju pravo na opšte obrazovanje u skladu sa svojim sposobnostima. Svima koji podležu obaveznom obrazovanju, takvo obrazovanje nudi se bez naknade.
Svi su slobodni da se bave zaposlenjem koje izaberu. Ova sloboda se može ograničiti zakonom u javnom interesu. Prikladni radni uslovi utvrđuju se zakonom poput razdoblja odmaranja, godišnjeg odmora i časova dokolice. Svima će biti pruženo pravo na pravičan dohodak i druga prava u vezi sa radom. Ove članove moramo sagledati u svetlu današnje islandske stvarnosti. Da bi opstali u uslovima prezaduženosti i ozbiljne dugoročne ugroženosti pobrojanih prava, danas Islanđani rade po 2 i 3 posla, 270 i više sati mesečno. Poučeni iskušenjem prezadužene Grčke da iznajmi ili proda zaštićena dobra, pisci Ustava su postavili i sledeće ograničenje. Vredna nacionalna blaga koja pripadaju kulturnoj baštini Islanda, kao što su to objekti od nacionalnog značaja i stari rukopisi, ne smeju biti uništeni, niti predati na trajno posjedovanje ili upotrebu, biti prodati ili založeni. Član 32 predloženog Ustava. Ali postoji i viši aspekt ove krize i on se tiče večne otimačine prirodnih blaga. Sledeći članovi se smatraju ključnim u pokušaju sprečavanja trajne i nepovratne okupacije države. Priroda Islanda predstavlja osnovu za život u ovoj zemlji. Svi moraju ovo da poštuju i čuvaju. Korišćenje prirodnih resursa mora biti takvo da će njihovo iscrpljivanje biti smanjivano na dugi rok, te da će pravo prirode i budućih pokolenja biti poštovano. Član 33. Ovaj problem je neuobičajno precizno razrađen u sledećem članu, koji je od velike međunarodne važnosti. Islandski prirodni resursi koji nisu lično vlasništvo biće zajednička i trajna imovina nacije. Niko ne može prisvojiti prirodne resurse ili prava vezana za njih, bilo za imovinu ili za trajnu upotrebu, i oni se ne mogu prodati ili založiti. Prirodni resursi u javnom vlasništvu uključuju resurse kao što su pomorska dobra, drugi resursi okeana i njegovog dna unutar privredne zone Islanda, izvore vode i korišćenje vodnih prava, prava na geotermalnu energiju i rudarstvo. Javno vlasništvo nad sredstvima ispod određene dubine zemljišta može da se reguliše zakonom. Prilikom korišćenja prirodnih resursa, kao smernice se uzimaju održivi razvoj i javni interes. Državni organi, kao i oni koji koriste prirodne resurse, bit će odgovorni za njihovu zaštitu. Državni organi mogu na osnovu zakona izdati dozvole za korišćenje prirodnih resursa. Takve dozvole se izdaju na ravnopravnoj osnovi i nikada neće dovesti do prava na vlasništvo ili nepovratnog gazdovanja prirodnim resursima. Član 34. Nemci su upravo ovaj deo predloga novog islandskog ustava prokomentarisali kao spisak prirodnih resursa koji još nije za privatizaciju. Mi dodajemo, isti oni Nemci koji su ponovo sebi javno, drsko i bestidno dali za pravo da i oružjem pribave sirovine za svoju industriju. Irak, Srbija, to jest Kosovo i Metohija i Afganistan su očigledno tek početak. Ostali delovi predloga Ustava bave se demokratskim procedurama koje treba da obezbedi napred navedeno davanjem prednosti neposrednoj demokratiji nad predstavničkom, i to u uslovima velikog nepoverenja prema političarima. Što se tiče inicijative građana, birača,
Zanimljivo je navesti sledeći član predloga Ustava. 2% birača može da iznese pitanje pred Altingi, to jest skupštinu. 10% birača može da iznese nacrt zakona. Skupština može izneti protiv predlog u obliku drugog nacrta zakona. Ako nacrt birača nije povučen, on će biti predstavljen na referendumu kao i predlog zakona. Altingi može odlučiti da će referendum biti obavezujući. Glasanje o nacrtu predloženom od strane birača održava se u roku od 2 godine od trenutka kad je nacrt bio predstavljen Altingiju. Šta će biti sa voljom građana Islanda? Sudbina predloga Ustava još nije jasna. Dokument je uručen Islandskoj skupštini, a u novembru 2012. na neobavezujućem referendumu 2/3 građana izjasnilo za usvajanje ovakvog dokumenta. Projekat je inače počeo 2009. godine, kada je pozvano 1000 dostojnih građana koji su zastupali sve stanovnike države. Među njima je izabrano 25 u Ustavni savet da napišu predlog nacrta Ustava. Kako je Ustav pisan na internetu, svi ostali građani su imali priliku da savetima i predlozima utiču na konačan oblik. Ovo je jedinstven slučaj da jedna država pokuša izraditi najvažniji i najviši pravni akt iz same demokratske baze. Tada aktuelni parlament socijaldemokratske koalicije je mogao, ali nije prihvatio novi ustav. Iskreno se nadamo da ovaj dokument neće ostati mrtvo slovo na papiru. U međuvremenu su se na Islandu desili izbori. Začudo, na vlast se vratila stranka koja je učestvovala u svim islandskim vladama od 1980. do 2009. godine i pod kojom se dogodila kriza koja je od Islanda napravila finansijsku Atlantidu. Zbog toga, na prvi pogled, rezultati izbora deluju vrlo nelogično. Ako se prisetimo šta je svojevremeno rekao Napoleon Bonaparta, možda će građani Islanda, a i Srbije, shvatiti šta nam se zapravo dešava. Kada je vlada zavisna od bankarskog novca, tada bankari, a ne vođe naroda, kontrolišu situaciju, jer je ruka koja daje uvek iznad ruke koja prima. 11. Sudbina još jedne manje države koja liči na Island je Slovenija. Ovde ima takođe interesantni momenata koji će se odnositi i odnose se i na Srbiju. Nakon pljačke slovenačkih građana u iznosu od 10 milijardi evra putem prodaje finansijskih derivata u rangu smeća, euroatlantski partneri rangirali su i samu Sloveniju na korak do smeća i ogoljeno joj isporučili imperijalne zahteve. U nastojanju da građane poštedi statusa repromaterijala zapadne neoliberalne ekonomije, nova slovenačka vlast razvija dinamičnije i raznovrsnije odnose sa Rusijom. Ideja Ujedinjene Evrope prepuštena je kapitalu. Proces pridruživanja Slovenije Evropskoj uniji formalno je počeo u leto 1993. godine zaključivanjem sporazuma o saradnji. Nakon 11 godina Slovenija je 1. maja 2004. postala članica Evropske unije. Pre toga je održan referendum na kome se za članstvo u Evropsku uniju izjasnilo više od 86% građana
i time pokazali saglasnost oko važnog nacionalnog pitanja. Privlačnost Evrope za Slovence tumači se činjenicom da se Evropa do 1990. godine ujedinjavala politički i socijalno, gde su narodi sarađivali radi ujednačavanja razvoja i na taj način postajala sve snažnija pred istočnim blokom. Kada je taj blok nestao, ujedinjenje Evrope preuzeo je kapital. Prestao je motiv društvenog ujedinjavanja naroda unutar Evropske unije, a dojučerašnji partneri su postali konkurenti. Nestaje solidarnost i otvara se put brojnim neravnotežama i krizama. Kao najkrupniju posledicu ove promene, slovenački sociolog Rastko Močnik vidi u promeni koncepcije Evropske unije. Umesto zajedničke privrede na približno istom razvojnom nivou, na delu je koncepcija unutrašnje kolonije. Razvijene privrede, kao što su Nemačka, Francuska ili skandinavske zemlje, stvorile su unutrašnje kolonije u mediteranskim južnim zemljama do kojih imaju privilegovan pristup. Na osnovu statističkih podataka Močnik smatra da je Slovenija kolonija svoga privilegovanog spoljno-trgovinskog partnera Nemačke. Slovenija je zapadnoj političkoj eliti mnogo značila u propagandnom smislu kao prva bivša socijalistička zemlja Evrope koja je na putu evroatlantskih integracija. Zato je eliti trebala slika zvezde u usponu, te joj se nije žurilo da ovlada slovenačkim kapitalom. Istovremeno, Nemačkoj je verovatno bilo važnije da izađe na Jadran. Sa druge strane, početak procesa tranzicije su osmišljeno vodili stari kadrovi, nastojeći da očuvaju elemente socijalno odgovorne države. U rezultatu, Slovenija je početkom 90-ih zadržala kontrolu nad kapitalom u ključnim preduzećima i domaćim bankama. Razvijala se uspešno, raspolažući svojim kapitalom na osnovu relativno jasnog javnog konsenzusa i koristeći početne privilegije evroatlantskih integracija. Pre svega povećavajući izvoz u Evropsku uniju sve do momenta kada se odrekla svoje valute i od 1. januara 2007. godine postala članica eurozone. Tada se prekida veza između slovenačke izvozne privrede i Narodne banke Slovenije, koja je dotle vodila monetarnu politiku u korist izvoznika. Izvoz u zemlje Evropske unije počinje da stagnira, a na značaju dobijaju tržišta bivših jugoslovenskih republika, pre svega srpsko. Beograd 011. Dežela potkopana po islandskom modelu. Gubeći strpljenje sa starim kadrovima, kao što je profesor dr. Jože Metzinger, prvi ministar ekonomije u razdruženoj Sloveniji, jer su se zalagali za umerenu privatizaciju i očuvanje socijalne države, evroatlantski partneri pomažu da pred ulazak u Evropsku uniju na vlast dođe provereni patriota, ratni ministar odbrane novostvorene države Janez Janša sa svojom demokratskom strankom Slovenije. Sa njim dolaze i novi kadrovi, globalizovani ideologijom američkog tipa kapitalizma. Dovođenjem patriote olakšana je prevara naroda. Prevara je osmišljena tako što je podešeno
da kamate na bankarske kredite budu niske i stabilne, a istovremeno se na tržištu pojavljuju belosvetske hartije od vrednosti koje su garantovale dobit i do 30%. Uz to, Janez je uspostavio radikalne neoliberalne mere, kao što je ubrzana privatizacija. U takvim uslovima, građani su se počeli zaduživati kod banaka da bi kupili hartije od vrednosti, a direktori i menadžeri da bi kupili takozvana svoja preduzeća. Svi su uzimali kredite da bi brzo došli do bogatstva, a onda je to virtualno bogatstvo u globalnoj krizi propalo, a krediti su ostali. Na taj način je Slovenija ušla u krizu. To se vidi po zaduženju zemlje. Ne mislim na javni dug, nego na zaduženje zemlje koje je krajem 2005. bilo ravno nuli, a krajem 2008. godine oko 10 milijardi evra. Tvrdim da smo tako 10 milijardi evra bacili u đubre. Iz smeća su to probrale strane banke kojima sada dugujemo taj iznos. Ovako je u najkraćem uzrok sadašnje krize u Sloveniji objasnio Jože Metzinger. Tražnja za kreditima bila je euforična i obimna, toliko da su se zbog toga domaće banke počele zaduživati kod stranih banaka. Početkom 2007. lihvari zaključuju da dužničku omču treba polako pritezati. Kamate na odobrene kredite počinju neprekidno rasti sve do kraja 2009. godine. U teško rešivom problemu su se našli svi koji su se zaduživali, uključujući i slovenačke banke. Nova Ljubljanska banka je doživjela krah 2008. godine, kako ističe Dušan Kovačev, u svetskom finansijskom pokeru s finansijskim derivatima. To je i prelomna tačka razvoja euroatlantske Slovenije. Prevara i glad u bivšem raju. Čitaoce u Srbiji podsjećamo na najavljenu reformu finansijskog tržišta sa uvođenjem finansijskih derivata u igru. Slovenci su brzo, ali ipak prekasno shvatili da su prevareni. Za razliku od građana Srbije, nisu se ustručavali da masovno izađu na ulice i uzvikuju: "Svi ste vi lopovi, mi smo gladni." Ključna pouka slovenačkog putešestvija je zapažanje Kovačeva da su najvažniji problemi koji se sada dešavaju u Sloveniji začeti u periodu između početka pregovora pa do punopravnog članstva ove države u Evropsku uniju. Zato ima smisla zahtev da se narod na referendumu pita da li uopšte želi da otpočnu i traju ti pregovori. Hrvatski analitičar Jurica Pavičić dolazi do istog zaključka u slučaju pridruženja Hrvatske Evropskoj uniji. Hrvatska je otkrila kako je Evropska unija u dobroj meri batina bez mrkve. Mi to beskrajno berećetnim evropskim fondovima i nepreglednom tržištu koje treba pokoriti u prvih su se 6 mjeseci pokazali upravo kao mit. Tokom pregovora Hrvatska je morala doneti niz jako osjetljivih i za vlastitu ekonomiju štetnih odluka. Od odricanja od ribolovne zone preko uništavanja škverskih dokova i privatizacije koje će jednu od samo dve hrvatske sofisticirane industrije verovatno pretvoriti u grozd malo većih radionica sa malim brojem uposlenih. Sve to je napravljeno da bi zakoračili u Disneyland. Kaže nam hrvatski analitičar Jurica Pavičević.
Posle Janšinog uvođenja liberalnog koncepta kroz nekontrolisan protok kapitala, forsiranje prezaduženosti, donošenja brojnih zakona u korist kapitalista, širom su otvorena vrata za ekonomsko porobljavanje Slovenije. Malo ih je pritvorila umerenija socijaldemokratska vlada premijera Boruta Pahora između 2008. i 2012. godine. Imperijalni je diktat da Slovenija kao država proda sve svoje udele u preduzećima i bankama i tako se odrekne mogućnosti i najmanjeg uticaja na njihovu dalju sudbinu. To je razlog što posle Pahora ponovo dolazi Janez Janša i nastavlja sa daljim uvođenjem neoliberalističkih mera. Dodatno stvara uslove za rasprodaju slovenačkih javnih preduzeća. Ona su najslađi zalogaj finansijskih lešinara, jer su uglavnom monopolistička i njihova kupovina ne nosi nikakav poslovni rizik, a garantuje veliki profit. Istovremeno umanjuje prihode i moć države žrtve. Masovni protesti naroda sprečili su ovog neskrivenog agenta stranog kapitala da dovrši mandat. U februaru 2013. za predsjednika vlade biva izabrana Alenka Bratušek. Ona bi nastavila reforme u pravcu stvaranja države blagostanja, ali su sada prilike mnogo teže. Svi makroekonomski pokazatelji privrede su nezadovoljavajući. Zaduženost ogromna, preko 61 milijardu dolara na kraju 2011. Porast broja nezaposlenih, smanjenje nataliteta, posrnule banke i privreda, zaustavljen dotok i nadprosečni odliv kapitala evropskih banaka koje rade na tlu Slovenije. Slovenija se na američkom tržištu novembra 2013. zadužila 3,5 milijarde dolara emitujući desetogodišnje obveznice kako bi sprečila evropsku pomoć i nastavila samostalno da rešava svoje probleme. Ali šta i kako posle statusa otpada? Kao što se u naslovu svoga članka pita i Marina Raguš. Istočna nada. Slovenija je svesna važnosti ruskog tržišta i značaja ruskih investitora, kako za sadašnju privrednu situaciju u kojoj se nalazi, tako i u budućnosti. U Moskvi je slovenačka premijerka Alenka Bratušek 10. decembra 2013. pozvala ruske poslovne ljude da ulažu u Sloveniju u okviru neophodnog procesa privatizacije državne imovine. Tom prilikom je naglasila kako je važno da dođu strateški partneri sa dugoročnim interesom, takvi koji će dalje razvijati kupljena preduzeća. Ovaj uslov, koji na prvi pogled izgleda toliko logičan da ga je i nepotrebno pominjati, sadrži u sebi veliku razliku između investitora, makar svi oni bili stranci. Istovremeno pokazuje da se od ruskih investitora očekuje da se ne ponašaju kao investitori koji dolaze iz zemalja kazino kapitalizma. U praksi to znači sljedeće: da se ponašaju kao vlasnici preduzeća kojima je važna njegova sudbina, a ne kao vlasnici kapitala čiji su ciljevi kratkoročniji i odnose se na povećanje vrednosti deonica i ubiranje dividende. Da radnike ne pretvaraju u radnu snagu i ne prenose proizvodnju u druge države. Da ne učestvuju u stvaranju finansijskih proizvoda, takozvanih derivata, kojima čine virtualno bogatstvo i obično služe prevarama. Na poziv gošće premijerke
Premijer Rusije Dmitrij Medvedev je odgovorio da ruski investitori mogu da uzmu učešće u privatizaciji u Sloveniji i da Rusija ima mogućnosti da poveća investicije u Sloveniju. Nadajmo se uspešnoj saradnji dva slovenska naroda.